Sretko Kalinić konačno je u Srbiji. Noćas nešto pre dva časa, kako je potvrdio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, avionom vlade Srbije Kalinić je u Srbiju prebačen iz zagrebačkog zatvora u Dubravi. Transfer je obavljen u saradnji pripadnika hrvatske i srpske policije. Nepunje pola sata nakon toga je on od strane ministarstva unutrašnjih poslova trasom koja je unapred pripremljena uz specijalno obezbeđenje koje je bilo duž cele trase. On je predat pravosudnim organima, odnosno organima Ministarstva pravde. Objekat u Beogradu, objekat u kojem je Srećko Kalinić smešten, će osim pripadnika uprave za izvršenje zavodskih sankcija spolja obezbeđivati i pripadnici žandarmerije. Kalinić je posle višegodišnjeg bekstva uhvaćen u Zagrebu 8. juna kada ga je iz vatrenog oružja ranio još jedan uhapšeni pripadnik zemunskog klana Miloš Simović. Kalinić je u odsustvu osuđen na 30 godina zatvora u procesu za ubistvo premijera Đinđića, a na 40 godina zatvora u procesu protiv zemunskog klana zbog učešća u 19 ubistava, 3 otmice i 2 terorističke akcije. Kalinić ima pravo da traži ponavljanje suđenja, ali se proces može ponoviti samo u delu koji se odnosi na njega i neće uticati na ostali deo presude.